Dobar dan, poštovani gledaoci. Da Bosna i Hercegovina ima obučen tim za otklanjanje posljedica katastrofe, dokaz su poplave iz 2014. godine. Međutim, znanje je uvijek potrebno nadograđivati. Tako će naša zemlja u septembru biti prvi put domaćin NATO vježbi za otklanjanje posljedica katastrofe, što je prema riječima brigadnog generala Houstona izuzetno važan događaj koji će učvrstiti odnose između NATO-a i Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina će u septembru prvi put biti domaćin NATO terenske vježbe otklanjanja posljedica katastrofe, što ovu vježbu, kako je ocijenio komandant NATO štaba Sarajevo, brigadni general Robert Houston, čini izuzetno važnim događajem koji će učvrstiti odnose između NATO-a i Bosne i Hercegovine. Ono što je podjednako važno je to da će vježba ojačati regionalnu saradnju u operacijama planiranja u slučaju civilnih katastrofa, koje mogu pogoditi civile i najvažniju infrastrukturu u cijelom regionu. Poručio je da NATO štab Sarajevo u potpunosti podržava ovu vježbu, čiji je cilj unapređenje sposobnosti Bosne i Hercegovine da prima međunarodnu pomoć i radi rame uz rame s raznim timovima za zaštitu i spašavanje, provodeći cijeli niz međunarodnih procedura. Naš štab je jako zainteresiran za jačanje regionalne saradnje i iznalaženje regionalnih rješenja za pitanja koja su zajednička susjednim zemljama, kao što je pitanje planiranja u vanrednim situacijama. Vježba će za scenarij imati poplave, zemljotres, radiološko-hemijsko-biološke opasnosti i druge vrste incidenata koji prate poplave, klizišta, zemljotrese i druge nesreće. Terenska vježba otklanjanja posljedica katastrofe Bosna i Hercegovina 2017 bit će izvedena od 24. do 29. septembra na području Tuzlanskog kantona, a zajednički organiziraju Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine i Euroatlantski koordinacijski centar za reagovanje na katastrofe. Iz Švedske prema Palestini pješice se uputio Benjamin Ladara, Jevrej koji ovim putovanjem želi skrenuti pažnju na nasilje koje Izraelska država provodi nad narodom Palestine. Jevrej iz Švedske Benjamin Ladara krenuo je pješice na put prema Palestini kako bi ukazao na nasilje Izraelske države prema Palestincima. Izrael napada Gazu fosfornim bombama, bombarduje bolnice, škole, civile, sprječava slanje humanitarne pomoći u Gazu i ostavlja narod bez vode. Meni to sve zaista teško pada i zbog toga ću pješačiti do Palestine. Istako je kako je narod u njegovoj zemlji slabo upoznato dešavanjima u Palestini. Džamija Al-Aqsa je treći najvažniji simbol islama. To je vjerski simbol i kojoj god vjeri da pripada, neprihvatljivo je da u njega ulazi vojska i provodi nasilje. To je u suprotnosti s ljudskim pravima i vjerskim slobodama. Ono što Izrael radi je kršenje ljudskih prava. Dodaje kako je na vlastitu inicijativu odlučio pješice krenuti na put prema Palestini. Odluku sam donio sam. Iza mene ne stoji nikakva organizacija. Ljude koji me prate na društvenim mrežama redovno izvještavam o putu. U planu je da tokom puta prisustvujem i različitim aktivnostima, pa ću tako u Njemačkoj u jednoj srednjoj školi govoriti đacima o Palestini. Ladrino putovanje trajaće godinu dana. S obzirom na dešavanja u svijetu, možda i nije tako loše što živimo u Bosni i Hercegovini. Nas svakako zaobilazi i dobro i loše. Simbol otpora i hrabrosti. U čast braniocima Bosni i Hercegovine kod Gradačca postavljen ljiljen visine 16 metara. Milorad Dodik izjavio da je teško komentarisati stavove SDS-a Vukotegove Darice o referendumu o članstvu Bosni i Hercegovine u NATO s obzirom da on ponavlja stavove SDA o tom pitanju. Vatrogasci su jutros na terenu i dežuraju kako bi spriječili širenje požara koji je aktivan na miniranom području u blizini puta prema Trebevićkom tornju. Dvije osobe podlegle su povredama koje su zadobile u pucnjavi koja se desila ispred ugostiteljskog objekta u Ilijašu u noći između subote i nedjelje u 2 sata i 10 minuta. Tokom kontrola na 6 posebnih punktova postavljenih u blizini Meke u Saudijskoj Arabiji, ogradan je dozvoljen ulazak 120.000 ljudi koji nisu imali dozvolu za obavljanje hadža. Beta Šidlo optužila je evropske zvaničnike, prije svega Angelu Merkel, da su otvarajući širom vrata izbjeglicama otvorili kapije Evrope i onima koji siju smrt i apelirala da Evropska unija konačno zamijeni političku korektnost sa zdravim političkim razumom. Hiljade ljevičara i antirasista okupilo se u centru Bostona u znak protesta protiv unaprijed zakazanog desničarskog skupa za slobodu govora, nedjelju dana nakon rasističkog nasilja u Virginiji.
Za žrtve terorističkih napada u Barceloni i primorskom odmaralištu Cambril su služena je misa u čuvenoj katedrali Sagrada Familija. Misi su prisustvovali španski kralj Felipe VI i španska kraljica Leticia, kao i španski premijer Mariano Rajoy zajedno sa katalonskim predsjednikom vlade Carlsom Puigdemonom i ostalim zvaničnicima. Teroristička ćelija koja je organizovala napad u Barceloni u kojem je 13 osoba preminulo, potpuno je razorena, saopćila je španska vlada. Finska je danas minutom ćutanja odala poštu žrtvama napada u Turku kada je jedna osoba nožem usmrtila dvoje ljudi i povrijedila 8. U Sarajevu postoji grupa ljudi koja pokušava oživjeti drevnu disciplinu, streličarstvo. Fejs ekipa je prisustvovala treningu kluba Vekas, a u nastavku pogledajte kakvu smo atmosferu zabilježili. Skriveni daleko od stresa i gradske gužve u kasarni Mustafa Hajrulahović Talijan na Zmajevcu iznad Sarajeva, članovi kluba Vekas održavaju treninge sporta za sve generacije streličarstvo. Haris je član streličarskog kluba Vekas nešto više od 2 godine. Streličarski klub Vekas je osnovan 5. maja 2014. godine i od tada neprekidno djeluje na području grada Sarajeva. Klub je najtrofejniji u Bosni i Hercegovini, najaktivniji i najuspješniji u smislu i podmlatka i neke srednjih godina i odraslih, zrelih ljudi. Ja sam sa streličarstvom počeo da se bavim apsolutno kasno, sa 51 godinom. Međutim, čak ni ovo nije nikakav poseban slučaj. Imate ljudi koji su počeli se baviti sa streličarstvom sa 60 i više godina, tako da ovo je zaista sport za ljude od 7 do 77 godina. Streličarstvo u Bosni i Hercegovini je nerazvijen sport. Pojedinci kao Nikola i njegov sin David su jedni od onih koji će streličarstvo u Bosni i Hercegovini povesti na olimpijske igre. Streličarstvom se bavim godinu dana, možda malo jače, u streličarskom klubu Vekas ovdje u Sarajevu. Dok sam bio mlađi, htio sam da se bavim tim, ali nikad nisam bio u prilici. U posljednjih 7-8 mjeseci bavim se disciplinom olimpijskog luka. Trenutno u Bosni i Hercegovini ima nekoliko klubova koji se aktivno bave. Ima ih još dosta na papiru koji postoje. Ja se zovem David, imam 5 godina. I ovim treningom se ja bavim 1 mjesec. Zato što mi se sviđa kad pogodim zlato i meni je lijepo ovdje događam. Čim postoji podmladak u klubu, znači da imate perspektivu, da ste perspektivan klub i u budućnosti da možete da ostvarite neke rezultate. Ako bude volje i sreće, imat ćemo i mi predstavnike na olimpijadi. Streličarstvo je sport kojim se zaista mogu baviti i muškarci i žene svih starosnih razina. Taj sport zahtjeva smirenost i koncentraciju, omogućava boravak i kretanje u prirodi, a u zimskom razdoblju u sportskoj dvorani, tako da se aktivnosti odvijaju tokom cijele godine. Ovim sportom se rekreativno ili kao takmičari mogu baviti svi. To je sport koji je globalnog karaktera. Doslovce od Australije do Amerike imate vrhunske strijelce. Prilično je mladi klub, postoji na papiru nekih 2-3 godine. Mogu reći sa ponosom da smo i među najbrojnijim klubovima u Bosni i Hercegovini. I ne samo to, nego stalno dolaze novi članovi. Treninzi su strahoviti. Nemam bolju riječ da to opišem, to ne izgleda tako. Jednostavno vidite osobu koja izađe na liniju gađanja i gađa, ali ono što treba znati da iza toga stoji 6-8 sati treninga 6 dana u sedmici. Da ispucate stotine strijela, da radite na kondiciji, da radite na vježbama snage, da radite na psihičkoj stabilnosti. Bosansko-hercegovački streličari koji se zalažu za ovaj sport su razočarani nepostojanjem Streličarskog saveza u Bosni i Hercegovini. Ali se svi zajedničkim naporima u Sarajevu, Mostaru i Banja Luci, gdje trenutno postoje streličarski klubovi, zalažu za oživljavanje ove drevne discipline i osnivanje Streličarskog saveza, kako bi se u budućnosti na Streličarskoj olimpijadi viorila bosansko-hercegovačka zastava. Njihova poruka je sve u zlato. Zbog visokih temperatura prethodnih dana požari bukte u susjednim zemljama. U isto vrijeme, zbog obilnih padavina, poplave nose sve pred sobom. Samo se mi, Bosanci i Hercegovci, obradovasmo rasklađenju.
Grmljavina i pljuskovi obilježili su današnji dan, ako izuzmemo papiga izjave naših političara. Amater meteorolog Nedim Sladić ekskluzivno za Face u našem jutarnjem programu najavljuje novi toplotni val. Kako se osjećamo povodom toga, najbolje će znati naši ventilatori. Činjenica je da je ovo definitivno još dan danas najtopliji avgust, tako je do trenutno današnjeg dana, to je najtopliji avgust u Sarajevu od 1892. Dakle, od kad se mjeri... Ovogodišnji? Ovogodišnji, zahvaljujući onom toplotnom valu koji je odskakao za skoro 8-9 stupnjeva od višegodišnjeg prosjeka. Uzmajući obzir da nam slijedi novi toplotni val od 25. augusta prema trenutnim izračunima koji bi trajao negdje do 2. ili 3. septembra, definitivno onda... Ovaj august će završiti jedan kao najtopliji ukoliko ga ovo zahlađenje koje bi trebalo biti samo dva dana, dakle trajalo bi samo dva dana, dovelo u neku normalu, ali ako ne bude najtopliji, bit će definitivno u top 3 najtoplija. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine plasirala se u sljedeći ciklus kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Kini 2019. godine. Rezultat je glasio 83:66. Našu reprezentaciju je već po navici do pobjede vodio Džanan Musa sa 21 poenom. Podršku je imao u Tomiću i Atiću koji su zajedno ubacili 31 koš. Musa je također pred kvalifikacije završio kao drugi najefikasniji igrač u Evropi. Քյավելի ուշադիր նետել Դասվեկիստ Բելգիայի բարձրագույն խումբը ներկայացնող այստեղ կարողացան Կողքության ասնի Sarajevo je do danas bilo inspiracija mnogim umjetnicima, kako poetičarima, tako i arhitektima, slikarima, fotografima. A kao inspiracija je poslužio i kolegama novinarima iz Hrvatske. Sarajevo je opet glavna tema kako svjetskih, tako i regionalnih medija. Jedni od onih koji su najupečatljivije pokazali ljepote našeg grada je ekipa portala Index.hr. Oni ističu da je turista više nego stanovnika, kao i da grad vraća olimpijski sjaj. Zahvaljujući mnoštvu festivala, čiji smo dugogodišnji domaćini, i dalje ćemo biti Sarajevo koje vi poznajete i volite. A ukoliko niste bili, obavezno posjetite. Ovo je poznata latinska ćuprija. Poznata po tome što se u toj blizini desio atentat na princa Ferdinanda. U suštini, ako nešto znamo o Sarajevu, onda znamo radi tri stvari. Olimpijada, posljednji rat i atentat na princa Ferdinanda, koji je bukvalno bio tu, početak Prvog svjetskog rata. Kako Indeks doznaje u razgovoru sa vodičem Adnanom, nakon završene ljetne sezone, Sarajevo se planira okrenuti jednom od najvećih potencijala Sarajeva kao olimpijskog grada. A to su olimpijske planine koje su udaljene od centra svega 20 do 25 minuta vožnje. On je nagovijestio da će iduće godine biti završen projekt vrlo značajan za olimpijsku ljepoticu Bjelašnicu. Kad se malo okrenemo, imamo znači, olimpijske planine, gdje ćemo vrlo brzo da dobijemo ponovo našu žičaru koja će se da obnovi, koja je povezivala centar grada sa olimpijskom planinom Trebević i to bi trebalo da bude iduće godine gotov projekat, tako da ćemo imati mogućnost za ljude bukvalno za 10 minuta od centra grada sa jednom prelijepom panoramom. Obišli su najzanimljivije lokacije u Sarajevu, kao što su Sarajevska pivara, nekoliko mahala i mjesto atentata na princa Ferdinanda.
Iz dosadašnjih analiza sa portala Index.hr ističu da broj turista u Sarajevu iz godine u godinu raste, pa tako za prvih 7 mjeseci 2017. bilježi se najveći rast broja turista koji iznosi plus 17% u odnosu na prvih 7 mjeseci 2016. Ove godine Sarajlije su oborile rekord po broju turista u jednom mjesecu i grad je u julu posjetilo 65.000 ljudi, 12.000 više nego u julu prošle godine. Sarajevo nastaje na lijevoj strani rijeke Miljacke kao grad, obični mali grad koji se kasnije razvija u jednu metropolu. Sarajevo spada u red gradova koji na godišnjem nivou ima veći broj turista nego broj stanovnika. Ono postaje sve manje sezonski grad i broj turista se povećava tokom cijele godine. Kako dobro poznata pjesma pita, jel Sarajevo gdje je nekad bilo? Ono je bilo, biva i trajat će. Toliko u Vjesniku, hvala na pažnji i doviđenja.